Ataj ibn Abi Rabah bio je čovjek koji je bio je crn, imao je plosnat nos, bio je šlagiran i bio je čorav u jedno oko i nakon toga je izgubio sluh i vid. Belaja stotine u njemu. Kada je imam Zehebi govorio o njemu u svome dijelu Sijeru Laminu Belau, u petom tomu, kaže šejhul islam, kaže el imam, šejhul islam, muftil haram. Kaže imam, znate šta znači imam, šejhul islam, znate šta znači šejhul islam, muftil haram, muftija harama, znate i to šta, najljepšim ga svojstvima opisao. Čak se na hađu govorila, kako bileži imam el-Hatib el-Bagdadi u svome dijelu Fiqhu el-Mutafaqih, imam el-Fesavi u svome dijelu Tarihu el-Marife, kaže kana yusahu fil hajj la yufti nas ila ta ibn Abi Rabah. Kažu, govorili su na hađu, danas ljudima fetve ne može niko izdavati nego Ata ibn Abi Rabah. U kom vremenu? U vremenu kada žive najveći tabini, najveća ulema, nema niko pravo da govori ako je tu Ata ibn Abi Rabah. A ako nema njega, ima njegov zamjenik Abdullah ibn Najih. U protivnom niko ne može pričati. Pa kad su neki islamski učenjaci spominjali, kažu nije ilm lepota i po ljepoti, nego ilm nur koga Allah daje u srcu ili u srce od koga želi od svojih robova.